Pablo, od. Joj, sam ga pukao, sam da pao. Alena, Akšamović. Jo, ja sam užikan. Majma. Evo, Peran od. Hoć, hoć, Perani. Ne, ne, Piro. Peran od Jasmina. Peroni. Peroni. Alena Akšamovića. Peran od Jasmina Hasanovića. Yeah.
Treba je malo. Kako ne mogu? PABLO od Alena Akšamovića, crni i peran od Jasmina Hasanovića. Ajde Peru! Pavle! Babis! Ajde Peru! Ajde Peru! Pavle! Go Pavle! Ajde Peru! Ajde Peru! Ajde Ajde Peran! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Peran! Dalo Pablo! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Ajde Perani! Pošto! Ajde Perani! Ajde Pablo! Ajmo Pablo! Ajmo Pablo! Ajmo Pablo! Ajmo Pablo! Ajde Perani! Ajde Perani! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Perani! Ajde Pablo! Pablo mali! Pablo! Vrhu! Ajde Pablo! Dublić! Ajde Pablo! Ajde Pablo! Ajde Perani! Ajde PABLO od Alena Akšamovića i PERAN od Jasmina Hasanovića. Ajde Perane! Pablo bolje bode nego jedno u kutama. Dobrić! A jesu li oni boli jedno? Ajde Perane! Aj Pablo! Pablić! Aj Pablo! Ajde Perane! Ujde boli! Ajde Perane! Boro! Dobro, sad borba, sad pucaju. Aj Pablo. Ajde Perani. Ajde Perani. Aj Pablo. Ajde Perani!
Ajde, Perani! Pero! Aj, Pablo! Ljubo! Aj, Pero! Ajde, Perani! Aj, Petko! Aj, Pablo! Ajde, Perani! Publik! Aj, Pablo! Ajde, Perani! Ajde, Perane! Ajde, Perane! Aj, Pablo! Misliš da ovu treba čuvat da sutra objavimo? Ovu borbu čuvat pa je sutra objavit? Nije, nije, tako. Iđi Alene s druge strane, prođi, budi rahat. Pa sve oko tebe navijaju. Ajde,
Dobra borba, ja ovo nijesam očekivo, iskreno. Ja ovo, ja iskreno nijesam. Ma ja da rahat navijaš za sebe. PABLO od Alena Akšamovića i PERAN od Jasmina Hasanovića, Nezira Hasanovića.
21 minuta. Ajde, Perani! PABLO, Alen, Akšamović i Peran. Od Jasmina i Nezmina. Hasanovića. Ajde, Perani! Ajde, Perani! Ajde, Perani! Thank you.
nestaće mi baterije. Nestaće mi baterije, a 25 minuta je borbe. A dobro snimljeno. Ma toliko možda mora izdržati još. Oh. Misliš?
32 minute. Nema, umela je još 5-6% baterije. Ne mere, ode.